Iz Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj grada Niša kažu da će u toku nedelje biti objavljena konačna rang lista za zamenu kotlova, to jest individualnih ložišta. Građani su mogli da konkurišu za zamenu kotlova na gas ili pelet ili da budu priključeni na daljinsko grejanje. U prvom javnom pozivu sredstva su dobila 64 domaćinstva, dok je u drugom prijavljeno 96 domaćinstava. Međutim, 13 je bilo neispravnih prijava. Razlog zbog čega je neko bio odbijen su nerešeni i pravno-imovinski odnosi. Neko nije upisan jedan kroz jedan ili ako je, ili nema saglasnost suvlasnika, tako da 90% otprilike tih prijava su bile takve koje su se ticale imovine. I komisija naravno preko tih detalja nije mogla da prođe, jer je u suštini najbitnije da li ulažemo u imovinu nekog koji prijavljuje svoju imovinu ili želi da investira u tuđu imovinu. Kroz dva javna poziva utrošeno je 12 miliona dinara od ukupno 17,6 miliona dinara, pa će Kler raspisati i treći. Malo je drugačiji poziv, jer je njima bilo omogućeno u trenutku kada bude raspisan javni poziv da mogu da kupuju kotlove. Naravno, niko nije mogao da obeća da li će dobiti ili ne, ali taj proces da bi eventualno neko na početku grejne sezone imao drugi energent je bio omogućen. Ovaj projekat sprovodi se u saradnji sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine. Za narednu godinu opredeljeno je ukupno 20 miliona dinara iz budžeta grada i ministarstva, dok je ove godine bilo 17,6 miliona dinara.